Prekomerna izloženost dece novim tehnologijama postaje sve veći problem današnjice. Mlade generacije digitalno se razvijaju od najranijeg uzrasta i formiraju svoj identitet pod uticajem virtualne zajednice. Na problem kako preusmeriti pažnju dece sa ekrana osjetljivih na dodir na realni svijet koji ih okružuje, Staropazovčani imaju različita rješenja. Da mi malo posvetimo pažnju njima, jer smo najčešće preokupirani poslom. To nikako ne izvoljuju, kad društvene mreže na sve strane ima i slobodno mogu da raditi šta god i volja. Samo kućno vaspitanje. Zabraniti telefone. Posljedice koje prekomerna upotreba interneta može imati na detetov mozak tiču se poremećaja pažnje, otuđenost, neosjetljivost na stvarni svijet i usporen razvoj govora. Digitalne tehnologije utiču ne samo na psihološki, psihički razvoj djece u smislu utjecaja na intelektualni, emocionalni, socijalni razvoj, nego utiču čak i na fizičko sazrijevanje, zato što su djeca sve više izložena aktivnostima na internetu u odnosu na aktivnu fizičku aktivnost koja je neophodna za pravilan psihofizički razvoj. U Crvenom krstu u Staroj Pazovi prepoznali su značaj ovog problema te preduzeli mere za njegovo suzbijanje. Izvršili smo obuku, formirali timove po svim školama koji čine psiholozi, pedagozi i tako dalje. Preko 30 lica smo mi tu edukovali za borbu protiv bolesti i zavisnosti i sada oni treba da počnu sa tim radom u toku ove godine po svim školama. Pored roditelja koji snose glavnu odgovornost za svoju decu, u aktivnosti prevencije zavisnosti od interneta, važno je da budu uključene institucije koje su u neposrednom kontaktu sa decom putem edukativnih predavanja i informisanja dece i roditelja o štetnim uticajima interneta.